Ja sam već od jutra ovdje na stazi, staza je u potpunosti spremna. Ovoliko takmičara iskreno nisam do sada video. Evropsko prvenstvo stvarno došli su svi maltene i pola njih sa olimpijade. Tako da mislim da će biti odlično i da ćemo se pokazati kao dobri domaćini. I naša država i pokrajina i pogotovo grad Novi Sad je svjetski potrudio da ovo stvarno nešto liči. I ovo je kao što sam sa mnogim strancima razgovarao. Do sada jedinstvena staza koju nisu do sada vozili sa mnogo stepenica, mnogo tehničkih detalja, skakaonica, krivina koja ne dozvoljava ni sekunde da se opustite, znači maksimalna koncentracija. Dosta je bilo i padova i gumi desekata, ali nadam se da su sad već naučili stazu i da će biti sve ok. Od 9 do 11 počinje zvanični trening za sve kategorije, od 11 počinje takmičare za one najstarije masterse, a u 17 časova počinje već ono zvanično trkanje za reprezentacije u kategoriji štafete, gdje ćemo mi nastupiti naravno u svim našim kategorijama, gdje u prilike i očekujemo najbolji taj ekipni rezultat. Tu su čak 4 takmičarke iz Srema i iz naše okoline, Jovana Radovanović iz Jednote, Bojana Jovanović iz TK Šid, seniorke do 23 godine, mlađe seniorke, a juniorke Lana Gavrilović i Anja Nikipeć iz Jednote će predstavljati Srbiju. Tako da je to njihovo prvo veliko takmičenje, pa ćemo vidjeti ako se dobro pokaže, možda završi narodni mjesec i na svjetskom prvenstvu u Italiji. Imali su dosta dobar program u proteklih mjesec dana od nekog kampa na Vlasini gdje smo imali 10 dana i državno prvenstvo u Raškoj, pa Balkanijada u Bosni i Hercegovini, tako da u Pedoru, tako da su najspremniji do sada koliko ja znam. Sad znaju na pamet, u nedelji se to vozila ta trka za Kup Srbije, neki UTI event gdje se pokazali dosta dobru formu i završili trku. Doduše nisu tad vozili svi, sada je mnogo jača konkurencija, ono bit će uspjeh ako završimo trku, a potajem se nada u prvi 20, ako neko završi, to će biti onako najbolji uspjeh, jer do sada je Roman završao oko 50. mjesta u tim mlađim kategorijama, sad vidjet ćemo, imamo dva dobra juniora i ove juniorke su dobre i mlađe seniorke, tako da nadamo se da će biti sve ok, ali ono, za sad sam zadovoljan i vidjet ćemo kako će se to sve završiti. Sutra je na programu juniorska trka za žene i dječake, onda imamo eliminator u subotu i nedjelju je glavna trka za seniore i seniorke, gdje će baš ono biti pravi jedan spektakl koji se viđe samo na evropskim svjetskim prvenstvima na olimpijadi.